Da vas podsjetim da je Fond za razvoj poljoprivrede u 2019. godine raspolagao sa 58 miliona kroz subvencije, direktne investicije, 1100 registrovanih poljoprivrednih gazdinstava u 2019. godini je povuklo 54 miliona dinara. U 2020. godini naš fond raspolaže sa 58 miliona. Konkurs je raspisan 1. juna i na njega će moći da se apliciraju sve investicije od 1. decembra 2019. godine do utroška sredstava najkasnije do 5. decembra 2020. godine. Pravo na konkurs imaju sva registrovana aktivna poljoprivredna gazdinstva, pravna i fizička lica koje su registrovala svoje gazdinstvo u Upravi za trezor u Pirotu, da imaju mesto prebivalište u Pirotu i da se njihova celokupna imovina nalazi na teritoriji grada Pirota. Da kažem nešto o iznosima subvencija, znači direktne subvencije za ulaganja u poljoprivredu iznose 50% bez PDV-a, maksimalno do 800.000 dinara po jednom registrovanom gazdinstvu. Subvencionisanje rizika i štete, subvencija iznosi 40% u odnosu na premiju osiguranja, ali moram da kažem da je i Republičko i Ministarstvo poljoprivrede daje još 40%, tako da stvarno je veoma jeftino osigurati od rizika životinje, zasade i plodove. Znači, naši proizvođači treba da plate svega 20%. Subvencije za subvencionisane kredite po registrovanom gazdinstvu do 1 milion dinara i veštačko osemenjavanje po svakom grlu 2000 dinara. Moram da kažem da se zahtevi primaju znači samo jednom mesečno i to od 1. do 5. u mesecu za prethodni period. Minimalni iznos na svakom zahtevu investicije mora da bude od 30.000 dinara, osim za osiguranje od rizika i štete gde minimalni iznos investicija treba da bude 5.000 dinara. Odvojili smo i nekoliko miliona, tačnije 5 miliona za i zaštitu geografskog porekla pirotske kobasice, izradu elaborata, kao i sredstva za praćenje aktivnosti naših udruženja koje odlaze na sajmove za edukaciju poljoprivrednih proizvođača i smatram da smo kroz Fond za poljoprivrede obezbedili dovoljno sredstava za ravnomeran razvoj naše poljoprivrede. U 2019. godine ukupne investicije poljoprivrednih proizvođača i Fonda za poljoprivredu iznosi oko 1,5 miliona, što je dobar, da kažem, zamajac za razvoj pirotske poljoprivrede.